Američko nuklearno oružje neće doneti bezbednost Severnoj Evropi, ukazala je portparol Ruskog ministarstva spoljnih poslova. Objekti u Severnoj Evropi u kojima će biti razmešteno američko nuklearno oružje biće na listi legitimnih vojnih ciljeva u scenariju potencijalnog, direktnog, vojnog sukoba Ruske Federacije i NATO-A, ukazala je zvanična predstavnica Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova na Birfingu. Ne morate biti vojni strateg da biste shvatili da će takvi objekti predstavljati izvor direktne pretnje, rekla je portparolka, komentarišući izjave finskog predsjednika Aleksandra Stuba da je važno da njegova zemlja ima nuklearno sredstvo odvraćanja. Ako se američko nuklearno oružje pojavi u Severnoj Evropi, bezbednost tih zemalja ne samo da neće biti ojačana, već će zasigurno postradati. Napomenula je Zaharova u jeku skandala zbog objavljenog razgovora visokih nemačkih oficira o planovima za snabdevanje Kijeva krstarećim raketama dugog dometa Taurus i otkrićima nemačkog kancelara Olafa Scholza o prisustvu britanskih i francuskih trupa u Ukrajini. Postali su poznati novi detalji o umešanosti sad u sukobu u ovoj zemlji, navela je Zaharova. Naime, 4. Marta ove godine je ministar odbrane Singapura Ngeng Hena rekao da Pentagon koristi američke avione F-35 iznad ukrajinske teritorije kako bi identifikovao tačnu lokaciju ruskih protivvazdušnih raketnih sistema i prenosi sakupljene obaveštajne podatke zemljama NATO-A. Kako je to preneo Bulgarian Military, podsjetila je Zaharova. Pentagon je ove navode negirao, ako koza laže, rog ne laže, rekla je Zaharova. Rusija je odavno ukazala na direktno i aktivno učešće zapadnih vojnika u upravi oružanim snagama Ukrajine, planiranju operacija, odabiru ciljeva za udare i borbenoj koordinaciji, navela je Zaharova i poručila da se činjenice ne mogu sakriti pod tepih.